Rukometašice Proletar Super Proteina na svom parketu savladale su ekipu na IS2 rezultatom 36-35. Da na golu nije bilo Jovane Misailović u posljednjih 30 sekundi, proteinke su mogle da dožive poraz u duelu sa razigranom ekipom iz Niša i umalo da od gotovog naprave veresiju. Golom Bojane Mitrović 10 sekundi pre kraja domaćin je stigao do minimalne, ali zaslužene pobjede, 36-35. Uz 15 postignutih golova, fenomenalne Dijane Četić. Na poluvremenu četa trenera Čauševića vodila je sa 20-16, a u 47. minutu 27-23, ali su gošće preko raspoloženih Dimić i Stankovski došli u 59. minutu do izjednačenja, 35-35. Ipak nisu imale snage da preokrenu rezultat, pa su bodovi ostali u gradu na Begeju. Veoma zanimljiva utakmica. U početku smo malo pocenili protivnika, opustili smo se bili, ali posle toga shvatili smo s kakvom ekipom igramo i malo smo se ozbiljili. Do kraja neizvesno, ali srce je sad verovatno prevagnuo. Naravno, onaj posljednji napad i odbrana, tada je bilo već sve gotovo. Da, tada smo svi odahnuli. Šta je ono što vas očekuje u sljedećoj utakmici? Sljedeća utakmica Kruševac, isto teška utakmica, ali borimo se iz utakmice i nadamo se pobedi. U ekipi na IS2 Stankovski je postigla 9, a Dimić i Jovanović po 7 golova. U domaćem timu Stanković je postigla 3 gola, Gagić 2, Solomun 4, Četić je bila strelac 15 pogodaka. Obradović je postigla 1, Mitrović 6, Misilović je imala 14 uspješnih odbrana i 2 sedmerca, a Blanuša je postigla 4 gola. Proletar je od 3 dosuđene iskoristio 2 sedmerca, a Neisa od 7 dosuđenih 5 pretvorila u pogotke. Proletar je imao 10, a Neisa 2, 4 minute isključenja.